Dobro večer, vrijeme je za dnevnik vijesti koje su obilježile dan. Zakon o sudovima, epizoda ko zna koja. Novo skidanje s dnevnog reda sjednice vijeća ministara u režiji SNSD-a. A onda se ovdje u Sarajevu razvija atmosfera i priče da neko nešto uslovljava, da neko nešto ne razumije. Šta neko ne razumije? Puste više te sarajevske žvake. Svako je dobro. Ćao. Mislim da stoje ovi evropski zakoni zbog Ustavnog suda. Što je šteta? A umjesto evropskih zakona dogovore način isticanja zastave Evropske unije u BH institucijama. Bećirović i Komšić u proceduru uputili zakon o državnoj imovini. Titular jasno određen. Entiteti i drugi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini mogu koristiti i upravljati onu državnu imovinu koja im je potrebna za vršenje njihovih pojedinačnih nadležnosti. Uhapšen Milan Radojičić, optužen za teroristički napad na sjeveru Kosova, oružje dopremao iz Bosne i Hercegovine. Pierre Agostini, Ferenc Krauss i Enan Lulier, dobitnici Nobelove nagrade za fiziku, naučnim radom dali doprinos medicinskoj dijagnostici i elektronici. Zakon o sudovima Bosne i Hercegovine još jednom je povučen sa dnevnog reda sjednice vijeća ministara. Svaki, pa i ovaj put, to je učinjeno na zahtjev ministara iz BiH entiteta Republika Srpska. Razlog uvijek isti. SNSD uslovljava nastavak rada usvajanjem zakona o Ustavnom sudu, koji će označiti kraj mandata stranim sudijama. Tek tada na dnevni red mogu doći i ostali zakoni s liste prioriteta. Do tada uslovi SNSD-a parališu vijeće ministara i koče Bosnu i Hercegovinu na evropskom putu. Zakon o sudovima Bosne i Hercegovine sada već po ustaljenoj praksi gotovo svake sedmice obavezno pred vijeće ministara, ali samo do početka sjednice koji ovom zakonu označi kraj bez rasprave. Dalje ne može. Saglasnosti o nadležnosti i sjedištu Vrhovnog suda nema, ali zato su uslovi SNSD-a spremni i za evropske zakone u vijeću ministara presudni. Ne možemo raspraviti niti jednom od zakona, a da prije toga radna grupa ne predloži savjetu ministara zakon Ustavnom sudu i prestanku važenja mandata strani sudi. Da stoje ovi evropski zakoni zbog Ustavnog suda, što je šteta, ponavljam. Dakle, taj zakon o sudovima i konflikt interesa bili bi zaista ocijenjeni kao veliki iskorak. Zahtjev SNSD-a jasna je kočnica evropskim integracijama naše države, stopiranjem zakona važnih za približavanje Evropskoj uniji, dobre prilike i pogodnosti koje može koristiti kao država s kandidatskim statusom za BiH postaju udaljene i neizvjesne. Ne znam zašto i šta nam svima donosi uslovljavanje, ultimatum. Mislili smo da toga neće biti. I još jednom mogu samo ponoviti. Došli smo do vode, pred nama su milijarde eura i konvertibilnih maraka pomoći Bosni i Hercegovini na evropskom putu. Bojim se da će ovakvi ultimatumi udaljiti nas tamo gdje smo nekad davno bili od boljeg života građana Bosne i Hercegovine. Ništa ne blokira. Ništa ne blokira. Šta blokira? Šta blokira? Je danas održan je sjednica savjeta ministara. Je savjet ministara danas donosi odluke. Odakle percepcija se nešto blokira? Ali ne možemo raspravljati jednostrano. Na sjednici pod tenzijama i postavljenim uslovima saglasnosti nije bilo ni za odobravanje 3,6 miliona maraka iz budžetske rezerve za potrebe Ministarstva odbrane. Umjesto reformi vijeće ministara opredjeljenost za Evropsku uniju je iskazalo jednoglasnom odlukom o isticanju zastave Evropske unije u ministarstvima, upravnim organizacijama i drugim tijelima vijeća ministara, jer kada ne može konkretno, može barem deklarativno. A onda se ovdje u Sarajevu razvija atmosfera i priče da neko nešto uslovljava, da neko nešto ne razumije. Šta neko ne razumije? Puste više te sarajevske žvake. Svako je dobro. Ćao. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Denis Bećirović u proceduru te institucije uputili su prijedlog zakona o državnoj imovini. U njihovom prijedlogu jasno je naglašeno da je vlasnik državne imovine Bosna i Hercegovina, a ne entiteti. Saglasni su da je riječ o jednom od najsloženijih i najvažnijih zakona u post-Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. Prema članu 8 predloženog zakona o državnoj imovini, Bosna i Hercegovina je nosilac prava vlasništva na cjelokupnoj državnoj imovini. Entiteti i drugi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini mogu koristiti i upravljati onu državnu imovinu koja im je potrebna za vršenje njihovih pojedinačnih nadležnosti u mjeri u kojoj su ovlašteni ovim zakonom ili nekim drugim zakonom koji donese parlament Bosne i Hercegovine.
Nije se dugo čekalo na reakciju članice predsjedništva iz reda srpskog naroda Željke Cvijanović. Kazala je da je zakon jeftin populizam bez ustavnog utemeljenja i bilo kakvog smisla. Istakla je da je svima u Bosni i Hercegovini jasno da je ova inicijativa osuđena na propast. Imovina pripada entitetima i ni jedno slovo, a kamoli član Ustava i Dejtonskog sporazuma ne predviđa suprotno, navela je Cvijanović. Mađarski ministar odbrane potvrdio je preuzimanje komande EUFOR-a u Bosni i Hercegovini. Ministar odbrane Bosne i Hercegovine Zukan Helez ranije je upozoravao da takav scenarijo zbog bliskih veza Dodika i Orbana mora biti izbjegnut. Da li će angažman Alteje biti zakomplikovan ukoliko na čelo dođe Mađar? Konačna odluka u rukama je političkog i sigurnosnog odbora Evropske unije. Štafetu komande nad misijom EUFOR-a u Bosni i Hercegovini Austrija će predati Mađarskoj, potvrdio je ovo mađarski ministar odbrane. Poznato je i ime novog komandanta, a to je, kako navodi mađarski ministar odbrane, general major Lazlo Štic. Na političkom terenu očekivano podijeljena mišljenja i simpatije. Vladajući u BiH, predvođeni šefom BiH diplomatije, su izričiti. Ne žele Mađarsku na čelu EUFOR-a. Sporan im je blizak odnos predsjednika RS-a Milorada Dodika i evropskog zaštitnika njegove politike Viktora Orbana. Dok Dodik u Mađarskoj sabira potencijalne investicije, sa druge strane stižu upozorenja. I nije Mađarska potencijalno jedini problem. Dodatni bi mogla napraviti i Rusija. Glaso protiv produženja misije EUFOR-a u Bosni i Hercegovini. Pratimo tu priču oko EUFOR-a, ali da li će ta misija biti nastavljena ili ne. Dobio sam obećanja ili tvrdnje da, naravno, ako Rusija blokira nastavak ove priče, da će NATO biti prisutan u Bosni i Hercegovini, jer taj aspekt sigurnosti na prostoru Balkana, vidjeli ste i sami, jako je bitan. Iako je sigurnosna politika jedan od najbitnijih aspekata za stabilnu Bosnu i Hercegovinu, zapaljiva retorika podjela je konstantna. Iz pravca vladajućih u RS-u sve češća i sve otvorenija, a sada bi mogla dobiti i oslonac. Dok čeka mađarski novac, Dodik otkriva tajne sastanka sa Orbanom iza zatvorenih vrata. Mađarska preuzima EUFOR i to je, tvrdi Dodik, riješeno pitanje. No pitanje je šta to donosi Bosni i Hercegovini, sigurnost ili novu nestabilnost. Mađarska je bliska Republici Srpskoj. To je autokratska vlast u Budimpešti i ona ne bi odgovarala Bosni i Hercegovini ni u kom pogledu, premda njihov premijer Orban smatra da su dobri odnosi između Bosne i Hercegovine i Mađarske. Dok tvrdi da gaji dobre odnose sa BiH, Orban se otvoreno protivi svim sankcijama upućenim na adresu Milorada Dodika. Osim komandovanja EUFOR-om, Mađarska od 2024. godine preuzima i predsjedavanje Vijećem Evropske unije. Za vojne analitičare stvar je jasna. Pred Mađarskom je ugovor za komandu EUFOR-a u BiH, jer se obavezala osigurati 5 helikoptera za EUFOR, a rok je 3 godine. Ne dolazi mađarske trupe da upravljaju situacijom u Bosni i Hercegovini, nego mađarski general preuzima ograničeno vrijeme za djelovanje na ovoj teritoriji kao član evropskih snaga u okviru NATO snaga. Jedni negoduju, drugi zadovoljni, a analitičari uvjereni da moć odluke posjeduje isključivo Evropska unija. Dok Austrijanci odlaze nakon 15 godina, a konvoj mađarske vojske sa transporterima ulazi u Bosnu i Hercegovinu, naša zemlja je samo posmatrač bez prava glasa. Ne znam na koji način bi mogli mi iz Bosne i Hercegovine to da spriječimo, jer evo, rekao sam, to je dogovoreno s mađarskom vladom, gospodin Orban je to prihvatio objeručke. Sigurnost nerijetko karakterisana kao prioritet u Bosni i Hercegovini, a sve češće na udaru. Secesionističke struje, čini se, sve su prisutnije u našoj zemlji, vidljive u jasnim porukama da granica postoji, uz želju za nezavisnost Republike Srpske. Da li će EUFOR ostati garant sigurnosti u našoj zemlji ili postati sredstvo za destabilizaciju BiH? Ipak, zadaća misija evropskih sigurnosnih snaga u Bosni i Hercegovini trebala bi biti jasna. Stabilizacija mira i kreiranje sigurnog tla. MUP Srbije priveo je Milana Radojičića, koji je preuzeo odgovornost za organizovanje napada na sjeveru Kosova. Iz Višeg javnog tužilaštva u Beogradu tvrde da je Radojičić oružje dopremao iz Bosne i Hercegovine. Iz Federalne uprave policije najavljuju da će provjeriti ove navode. KFOR u međuvremenu povećava prisustvo na sjeveru Kosova. Odnosi Beograda i Prištine tema su i hitne debate u Evropskom parlamentu.
Bivši potpredsjednik Srpske liste Milan Radojičić priveden je u Beogradu nakon što je osumnjičen za organizovanje napada na Kosovu u kojem su stradali kosovski policajac i trojica napadača. Policija je pretresla stan Radojičića kojem je određeno policijsko zadržavanje do 48 sati. Tokom saslušanja u Višem javnom tužilaštvu Radojičić je negirao krivicu. Prema naredbi o sprovođenju istrage Milan R. se tereti da je od januara 2023. godine do 24. septembra oružje, municiju i eksplozivna sredstva velike razorne moći nabavljao iz Tuzle, Federacija BiH, kojemu je isporučivano na teritoriji grada Beograda, a koje je potom prenosio i skladištio na teritoriji Kosova gdje ih je skrivao u napuštenim objektima i šumama, pa je kao kolovođa grupe sa više NN lica zajedničkim djelovanjem i opšte opasnom radnjom 24. septembra izveo opasnost za život ljudi u mjestu Banjska. Srbijanski predsjednik je u intervju za CNN rekao da je Radojičić na raspolaganju državnim organima, ali korijen problema je, kako je kazao, što su Srbi na udaru. Srbija će naravno pozvati na odgovornost sve ljude koji su počinili krivična djela, on je dostupan i na našoj je teritoriji. Tužilaštvo će uraditi svoj posao. Međutim, postoji još nešto, problem je u tome što su Srbi htjeli da se zaštite. Ja neću braniti ubistvo kosovskog policajca, ja to osuđujem. Srbi su bili hapšeni bez ikakvih optužbi. Dotakao se Vučić tokom intervjua i Bosne i Hercegovine, čiji integritet ne dovodi u pitanje. Nakon te tvrdnje uslijedilo je pitanje Kristijan Amanpour, da li to znači da ne podržava Milorada Dodika, predsjednika Republike Srpske. Uvijek sam bio vrlo odgovoran i vrlo ozbiljan kada je riječ o Bosni i Hercegovini i uvijek sam vodio računa o teritorijalnom integritetu BiH i Dejtonskom mirovnom sporazumu i o sve tri nacije, sva tri naroda u BiH. Ne stavljajte mi riječi u usta. Rekao sam da sam uvijek podržavao Dejtonski mirovni sporazum i teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine. O našoj zemlji govorio je i kosovski premijer, ističući da je neophodan sporazum o slobodi kretanja između Kosova i Bosne i Hercegovine. Za žaljenje je da je Bosna i Hercegovina usvojila samo dva od tri sporazuma, što ne obuhvata ključni sporazum o slobodi kretanja sa ličnim kartama. Za građane obje zemlje važno je da bude ukinut vizni režim između naših zemalja. Kurti je ocijenio da je za stvarnu regionalnu saradnju i ekonomsku integraciju potrebno da šest zemalja Zapadnog Balkana napreduju u demokratiji, od kojih većina ima ovaj prioritet, ali ne sve. Srbija radi na vojnim planovima za aneksiju naše teritorije. To pokazuje da naš sjeverni susjed nije zainteresovan za regionalnu saradnju za članstvo u Evropskoj uniji. Za to vrijeme na sjeveru Kosova snage KFOR-a povećavaju svoje prisustvo dok kosovska policija vrši pretrese u Banjskoj. U političkom magazinu Mreža gledajte, stoji li Srbija iza događaja na sjeveru Kosova? Može li se konflikt proširiti na Bosnu i Hercegovinu? Ko želi zapaliti Balkanski front? Odgovara Vuk Drašković. Trka entiteta u naoružanju, militarizacija Republike Srpske ili unosni srpsko-srbijanski biznis? Vlast u ofanzivi urušavanja CIK-a. Hoće li vitalni interes biti kontrola izbornog procesa? Da li su u aktualnom sazivu dani odbrojani? Ne stišavaju se reakcije zbog kontroverznog zakona o nevladinim organizacijama, čiji je nacrt prije nekoliko dana usvojila Narodna skupština Republike Srpske. Nakon što se vladajuća većina oglušila o upozorenje međunarodnih, ali i domaćih organizacija, konkretan odgovor stigao je iz civilnog sektora u ovom entitetu. U proceduru šalju vlastiti prijedlog zakona. Uvrstili i sve institucije, počevši od predsjednika Republike, vlade, javnih ustanova, javnih preduzeća, sve do jedinica lokalne samouprave. Pitate se zašto? Zato što su oni elementi koji dobijaju najviše inostranog novca. Također, naš zakon podrazumijeva i da će agenti stranog uticaja biti penzioneri, s obzirom da se dio njihovih penzija servisira iz inostranih kredita. Samo u Trebinju, što je u posljednjih nekoliko godina stiglo od stranih donacija, od strane Japana, Švajcarske, Švedske, Sjedinjenih Američkih Država, Njemačke, to ne bi Bog. Čak i Bugarska nas je pomagala. Onda naša škola koja je dobila recimo donaciju od Bugarske, koju su im stavili, Bugari nam stavili prozore na gimnaziju.
Nakon gotovo pola godine održana je prva sjednica Skupštine Hercegovačko-neretvanskog kantona. Pri kraju su razgovori u vezi sa formiranjem izvršne vlasti, tvrde iz HDZ-a BiH. Njihov kandidat za premijera je Marija Buhač, diplomirana ekonomistica i zaposlenica Kantonalnog zavoda za javno zdravstvo. Inače, ona je kćerka Rafaela Gagre, nekadašnjeg predsjednika Kantonalnog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine u HNK. Te stranačke kombinacije i najvjerojatnije su dovele do one o kojoj smo govorili još krajem prošle godine, kada su razgovori o formiranju nove vlade HNŽ-a bili tek na početku, a to je HDZ BiH, SDA i SDP. Budući da ima najviše mandata, HDZ BiH delegirat će uz ostalo premijerku Mariju Buhač i kod njih, kažu, nema nejasnoća. Ostalo je da se partneri unutar bošnjačke kvote dogovore tehnički i oko raspodjele mandata i svega onoga što je bitno za potpisivanje budućeg koalicijskog sporazuma. I oni na toj temi rade vrlo intenzivno. Mi očekujemo da bi ti razgovori eventualno mogli biti završeni ovog tjedna. Ne bi se mogao usuditi kazati da je to završeno. Ja mislim da je preduslov svih ovih kadrovskih rješenja, da kažem, jedan okvirni sporazum koji će biti put kuda treba sljedeća buduća vlada da ide. Nešto suzdržaniji su bili i u SDP-u. Ne bi iznosio neke paušalne zaključke. Dakle, razgovora ima sa svima, ali nikakav dogovor još uvijek nije postignut. Novu vladu, bar tako kažu, jedva čekaju i vladajući. To im je većinom bila isprika jer je današnje skupštinsko zasjedanje prvo nakon gotovo pola godine nerada. Oporba je i ranije dizala glas. Pa, nažalost, gubili smo vrijeme na politiku, pregovore i ostalo. Ono što je dobro, ajde da smo danas imamo sjednicu da se bavimo nekim životnim temama kao što je dječji doplatak, prava obitelji, branitelja. Suština svega je šta bi mi kao skupštinski zastupnici trebali raditi kada nemamo pripremljenih materijala od vlade i ministarstva. Imamo mi šta raditi, imali bi mi šta raditi, ali očito je neka letargija gdje se čeka uspostava nove vlade. Imamo previše problema, zdravstvo, školstvo, znači zastupnici su ti koji su mogli ovu cijelu priču, problematiku, znači već razmatrati do sada i imati neka, ajmo reći, spremne prijedloge ili rješenja za buduću vladu, za buduće ministre. Mislim, svi smo primali plaću, da se razumijemo, i vlada, i ministri, i zastupnici. Kako bilo, zastupnici su danas zasukali rukave i razmatrali prijedloge zakona o izmjenama i dopunama zakona o materijalnoj potpori obiteljima s djecom, kao i dopunskim pravima branitelja i članova njihovih obitelji, a i data je suglasnost na prijedlog izmjena i dopuna prostornog plana grada Čapljina. Ostavka ili smjena premijera kantora Sarajevo Nihada Uka ili smjena dva ministra stranke za Bosnu i Hercegovinu mogući su načini za rekonstrukciju vlade kantona Sarajevo. Premijer opciju o ostavci odbacuje, a Skupština nema uporište smijeniti ministre stranke za Bosnu i Hercegovinu jer u njihovom radu nema nezakonitosti. Još od ljeta najavljuje se rekonstrukcija vlade kantona Sarajevo, ali još nije jasno na koji način. Nakon što su Amela Hođić i Elza Gaković napustile stranku za BiH, samo dva ministra ove stranke su ostala u vladi, koju su oformili zajedno sa trojkom. Kako više nisu u vlasti, ne mogu biti ni u vladi. Neki od načina za rekonstrukciju su smjena aktuelnog premijera Uka. On se danas na sjednici nije pojavio, ali je poručio da nema rekonstrukcije bez njegovog prisustva. I ta ostavka Uka ili neostavka, koji će oni model odabrati, očigledno je da oni još nisu, evo, na neki način spremni za rekonstrukciju vlade kantona Sarajevo, jer to postavljeno na dnevni red. Kada će biti, zaista ne znam. Drugi način rekonstrukcije vlade mogao bi biti smjenom ili ostavkom ministara iz stranke za BiH, što je teško izvodivo, budući da u njihovom radu nije uočeno nepravilnosti. Ono što ja mogu reći u ime Naroda i Pravde, da je onaj kantonalni izvršni odbor donio odluku da se krene u proces rekonstrukcije. Oko načina i onaj, ako mene lično pitate kao zastupnika, mislim da ona treba naravno voditi računa da to protekne sve u
da se ispoštuju sve procedure. Ja se nisam zalagao za rekonstrukciju vlade, dakle dok je klub SBH bio kompletan, smatrao sam da treba ostati vlada koju smo izabrali. Nažalost, odlaskom dva zastupnika iz tog kluba, politička situacija u Skupštini kantona se promijenila, pogotovo što je jedan zastupnik našu stranku napustio, tako da jedini klubovi koji su tu ostali kompletni su SDP i Narod i Pravda, tako da je to promijenilo skupštinsku sliku. Sada oni koji pregovaraju trebaju završiti taj proces do kraja. Ukoliko bi premijer UK i podnio ostavku, bila bi smijenjena i kompletna vlada kantona Sarajevo, a što bi potrajalo do kraja ove godine. Opozicija već sada vladi spročitava nerad, ali i nezakonitost skupštinske većine. Apsolutna, ne mogu reći opstrukcija rada, je vlada radi, ali sigurno ne postanje te neke skupštinske većine koja je jedan dan posti, drugi dan ne postanje dogovora i saradnje između predstavnika vlasti, tako da je iz moje perspektive ovo je jedan tako nepošten, nekorektan način i odnos prvenstveno građanima kantona Sarajevo. Mislim da je rekonstrukcija prvenstveno potreba građana kantona Sarajevo, jer evo možda i kroz današnju upravo neusvajanje dnevnog reda, pa kasnije je usvajanje i kroz ovu neku diskusiju vidimo da ovdje stvari ne funkcionišu baš onako kako građani kantona Sarajevo očekuju. Dakle, kako u okvirima zakona izvršiti rekonstrukciju kantonalne vlade, niko ne zna, jer bez smjene premijera ili dva ministra treće opcije nema, a za sada ni jedni ni drugi ne žele odstupiti. Efekti odluke federalne vlade o ograničavanju marži za 15 pretežno prehrambenih artikala trebali bi biti vidljivi od naredne sedmice kada odluka stupi na snagu. Provedbu odluke u trgovinama pratit će inspektori na terenu kojih nema dovoljno u odnosu na potrebe. Dok se u susjedstvu vlasti odlučuju na snižavanje cijene artikala, potrošačima u federaciji zbog uvozno-zavisnog tržišta preostaje da se raduju ograničenju maksimalnih visina marže. Diktiranjem krajnje potrošačke snižene cijene dolazilo bi do prekidanja, toga smo se bojali, do prekidanja lanca snabdijevanja. Jednostavna stvar bi bila, ukoliko bi recimo sad neki osnovni životni artikal sveli mi svojom mjerom na cijenu koju bi mi odredili, a da pri tome nemamo dodatno u budžetima predviđenih subvencionih sredstava, vi znate da je paket u Hrvatskoj koštao više skoro pola milijarde eura. Ukoliko vam je uvozna cijena mlijeka marku i 20, niko vam neće htjeti da proda to za marku i 10, po jednoj ekonomskoj logici. Prvi sastanak resornog federalnog ministra sa kantonalnim ministrima trebao bi zaštititi potrošače bez obzira gdje žive i ujednačiti cijene na teritoriji federacije. Na terenu se javio problem da recimo ste imali odluke o cijenama, odnosno kontroli cijena na županijskim, odnosno ovim kantonalnim nivoima, koje su bile obuhvatale različite artikle u odnosu na one koje su donešene sad ovom odlukom, tako da je to pravna nesigurnost na terenu i u kontroli. Trebamo, rekao bi ja, u svakako uvažiti i ovu mjeru i inicijativu Vlade Federacije da zaštiti posebno socijalne kategorije i one koji, ja bih rekao, po najteže žive na području federacije, a to su oni sa najmanjim prihodima. Poskupljenje nafte i naftnih derivata na globalnom tržištu utiče na cijenu proizvodnje i brine BH potrošače. Možda je došlo i vrijeme da naša država počne da razmišlja i o ukidanju PDV-a na osnovne životne namirnice, kao što je mlijeko i mliječni proizvod, meso i mesne prerađevine, da evo na poljoprivredne proizvode makar u jednom periodu, evo sad gdje imamo veću inflaciju, da ukine se PDV, da vidimo kako će se u stvari to odrasti na stanje na našem tržištu. Do sada su mnogi trgovački lanci na račun građana ostvarivali ekstra profit jer su marže za neke od artikala iznosile do 70%. U odnosu na ostvarenu dobit, niske kazne bile su stimulativne. Govorimo o kazni za pravna lica u iznosu od 1250 maraka, znači kada to podijelimo sa dva i plaćanje u trenutku u roku od 8 dana, to je 625 maraka. Kada govorimo o trgovcima, fizičkim licima gdje je kazna propisana 500 maraka, kada plati roku od 8 dana, to je 250 maraka. Dok vlada najavljuje zamrzavanje cijena za više od 34 artikla iz Federalnog tržišnog inspektorata, poručuju da su njihovi kadrovski kapaciteti nedovoljni. To ostavlja prostor trgovačkim malverzacijama, ali i potencijalnom daljem siromašenju stanovništva.
Varšava i Kijev postigli su dogovor o tranzitu žita koji uključuje Litvaniju prvi put od sredine septembra kada je Poljska zabranila njegov uvoz. Dogovorom se inspekcije za žito sa ukrajinsko-poljske granice prebacuju u litvansku luku na Baltičkom moru. Iz litvanske luke Klaipeda, gdje će biti kontrolisano prisustvo štetočina i bolesti, žito se može izvoziti morskim putem širom svijeta. Sporazum će olakšati tranzit ukrajinskog izvoza preko poljske teritorije, ali i pomoći u smirivanju tenzija između Ukrajine i Poljske, koje je izazvao poljski embargo na uvoz ukrajinskih žitarica. Udruženje Pomozi.ba primilo je prvu donaciju hrane pred istek roka trajanja na koju neće biti plaćen PDV. Javne kuhinje u zemlji danas i sutra dobit će doniranu hranu. Kompanije sada mogu nesmetano donirati s obzirom na to da ranije tako nešto nije bilo isplativo zbog visine PDV-a. Vrijednost donirane hrane je oko 20.000 maraka, a zakon je olakšao put da hrana dođe do onih kojima je najpotrebnija. Prije dvije godine, zaprepašteni količinom hrane koju se baca, Fondacija Mozaik formirala je kampanju pod nazivom Niko gladan, niko sam. Zajedno sa udruženjem Pomozi Ba i brojnim drugim partnerima, kampanja je prevazišla sve prepreke. Epilog, promijenjen zakon koji olakšava doniranje hrane bez PDV-a. Zloupotrebe su ipak moguće. Mali jedan dio će samo se distribuirati kroz naše kuhinje, dok ćemo većinski dio preusmjeriti drugim kuhinjama i udruženjima širom Bosne i Hercegovine, tako da već danas i sutra hrana kreće prema Banja Luci, Prijedoru, Bosanskoj Dubici, Bihaću, Maglaju, Zavidovićima, Mostaru i tako dalje. Mi smo već prilikom punjenja ovog kamiona vidjeli moguća mjesta za unapređenje cijelog sistema. I radit ćemo naravno sa kompanijama i sa drugim sudionicima da se ovaj sistem unaprijedi i da bude transparentniji. Sada je potrebno osigurati da zakon bude provođen nesmetano, a USAID podržava lokalne partnere da se svi u lancu adekvatno educiraju kako bi proces doniranja bio trajno i održivo sistematiziran. Podsjećamo, kompanijama je isplativije bilo bacati nego donirati hranu. Rezultat je jedno od tek nekoliko jednoglasnih odluka u novijoj historiji Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine. Procjene nam govore da će, zahvaljujući ovim izmjenama zakona, hrana u vrijednosti oko 130 miliona maraka svake godine naći put do onih koji sebi ne mogu priuštiti. Smanjenje gubitaka hrane i otpada hrane može imati ključnu ulogu u transformaciji poljoprivredno-prehrambenog sistema kroz veću dostupnost hrane i doprinijeti snabdijevanju hranom, zdravoj ishrani i otpornosti. Vrijednost donirane hrane je oko 20.000 maraka. Donirana je od brojnih BH kompanija. Udruženje Pomozi Ba i njihovi partneri nadaju se da će broj kompanija rasti, kao i vrijednost hrane koja će biti donirana. Oni kojima je ova pomoć najpotrebnija, danas i sutra će dobiti svoj prvi donirani obrok. Pierre Agostini, Ferenc Krauss i Enan Lolier naučnici su kojima je dodijeljena Nobelova nagrada za fiziku za upotrebu pulseva svjetlosti u proučavanju ponašanja elektrona. Njihovo otkriće moglo bi unaprijediti medicinsku dijagnostiku i elektroniku. Nagrada za fiziku druga je Nobelova nagrada koja je dodijeljena ove godine. Tokom sedmice bit će poznati dobitnici iz drugih oblasti. U Sarajevskoj vijećnici sinoć je održana promocija autobiografije velikana BH umjetnosti Brace Dimitrijevića. Knjiga Lovar je moj atelje, ulica moj muzej, prikaz je talenta, upornosti, drugačijeg senzibiliteta i odnosa prema svijetu. Sin važnog slikara Voje Dimitrijevića, Braco, hrabar čovjek koji je u ranim 20. sa nesvršenim akademijama došao na vrh umjetničke scene i tamo ostao zapamćen. Pionir konceptualnog pristupa stvarnosti iznio je svoju unikatnu prošlost u formi autobiografije. Naslov knjige autobiografske Luvr je moj atelje, ulica moj muzej, sažima moj umjetnički kredo i označava da su zapravo nekad muzeji bili poput mojih ateljeja, jer su u njima nastajale moje instalacije, a ulica moj muzej želja da se umjetnost demokratizira i da postane dostupna svima i onima koji čak nikad ne zalaze u muzeje. Ispisati tako bogat opus je bez ikakve dvojbe monumentalno djelo. Osim dokumentarnog presjeka života, knjiga nudi i uvid u načine kako je porodično nasljeđe i nasljeđe historije rodnog grada i države usmjerilo jednog umjetnika u poduhvate svjetskih razmjera. Sve to što je njegovo životno iskustvo,
na neki način je povezano sa Sarajevom. Iako postoji jedan autentični sarajevski umjetnik, onda je to Braco Dimitrijević. To pokazuje autora koji je s jedne strane samosvjestan, s druge strane koji se uspijevao sa svojom idejom izboriti. Svi veći svjetski muzeji nosili su važnost Bracinih instalacija. Posthistorija koju je postavio kao model umjetničkog izučavanja bila je ideal objektivnosti percipiranog, mješavina oficijelnog i neoficijelnog. Nekonvencionalan pristup stvarnosti je nešto što ga je učinilo stalnim predvodnikom novih, a nikako sljedbenikom utvrđenih praksi. U nastavku aktualnosti sa sportskih terena s vama je ubrzo kolega Darija Mehmedović u Dnevniku. Toliko, hvala na pažnji i doviđenje.